Danas, 14. novembra, posle akšama nastupa prvi Muharem, to jest nova 1434. hidžretska godina. Hidžra je preseljenje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i prvi muslimana iz Mekke u Medinu i polazna je tačka računanja vremena muslimanskog kalendara. Prema proračunu hidžra se dogodila 20. septembra 622. godine. Utvrđivanje ovog događaja kao početka računanja vremena datira od halife Omera, Allah mu se smilovao, a odluka je donesena 17. godine nakon hidžre. Mjesec Muharem je određen kao prvi mjesec u godini, zato što se ponovo počinjalo s radom nakon povratka sa hadža. Preseljenje bješe iz grada u grad. Jako teško muslimanima je bilo tad. Ubistvom i smrću njima su prijetili, mušrici su bez svega ih ostavili. Samo s vjerom u Allaha preseliše iz Mekke u Medinu. Ensarija pružiše im svu bratsku toplinu. Podijeliše s njima sve što su imali, od imanja, kuće, hrane, od svega su njima dali. Hidžra bješe prekretnica u životu ljudi, zato svake godine nama nove nade budi, da će hidžra desiti se nama, da ćemo mi ići novim stazama, činiti dobro, boriti se protiv zla. To će biti naša prava hidžra. Dan za danom prođe godina, evo već nam stiže nova hidžretska. Sve što bi u godini ovoj, neka bude bolje u godini novoj. Svima vama ja od srca želim reći, molim Boga da vam omogući steći u 1434. godini sve ono što vam u životu fali. Mubarek Hairli, nova godina, neka je nama i vama svima. Čestitam vam nastupanje nove 1434. hidžretske godine i molim uzvišenog Allaha da nam u ovoj hidžretskoj godini podari zdravlje, sreću i svako dobro.